Sada riječ ima poslanik Mirsad Nurković. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Uvaženi poslanici, poslanici i poslanici, uvaženi građani Crne Gore, evo kao i uvijek, budžet je jedna od tema o kojima se najviše raspravlja tokom godine. Ja ću svoju diskusiju na temu budžeta početi konstatacijama relevantnih institucija koje prate ukupan rad i sprovođenje zakona o budžetu Crne Gore. Riječ je o Senatu, o Državnoj revizorskoj instituciji i Centralnoj banci. Pa ću početi sa onim što je njihovo viđenje ovog budžeta. Dakle, ministre, pozdravljam i vas, izvinjavam se, pozdravljam i vas sa saradnicima, a evo i obraćam se vama direktno. Dakle, kao što vam je poznato, Državna revizorska institucija je upozorila na potencijalne izazove u javnim financijama sa kojima se vlada može suočiti u narednoj godini, s obzirom da se uočava jako brz rast mandatornih troškova, a budžet je dužan da materializuje prava koja proizlaze iz sistemskih zakona kao što su socijalna davanja i penzije. Dakle, imamo enormno uvećanje budžeta po osnovu socijalnih davanja i davanja za penzije. Ne osporavam tu činjenicu. Međutim, to je konstanta s kojom ćemo morati da živimo u tokom 2024. godine i dalje 25. 6. i verovatno sve dok se ne promijene neke kategorije i osnove na osnovu koji se radi budžet. Međutim, prihodi nisu stalna kategorija na kojima ste bazirali prihodnu stranu ovog budžeta i mislim da je ova konstatacija i ovo upozorenje Državne revizorske institucije apsolutno na mestu i podržavam takav stav, jer zaista plašim se da na osnovu obaveza koje imamo i ne možemo ih izbeći, nemamo jasne osnove na kojima vršimo punjenje budžeta, jer ono samo po sebi nije konstanta kao što su nam obaveze koje smo preuzeli za finansiranje javne potrošnje. U prilog tome samo bi se osvrnuo na činjenicu da ste recimo predvidjeli enorman rast vezano za porez na dobit pravnih lica. Nije baš najjasnije na osnovu čega i zbog čega se očekuje veći obračun poreza na dobit pravnih lica, jer nisam siguran da u narednoj godini možemo imati povećan obim ukupne ekonomije, jer znate da je naša ekonomija u dobroj meri zasnovana i crpela izvore određenih prihoda na bazi prisustva velikog, ogromnog broja građana drugih država koji su proteklu godinu proveli u Crnoj Gori. Ono što je Centralna banka spočitala ovom budžetu i dala kao upozorenje jeste činjenica da je bila decidna, da je Centralna banka ocjenjuje da je budžet za 2024. godinu realan, ali potrošački i socijalno orijentisan. Dakle, nema razvojnih komponenti. Dinamika stranih direktnih investicija je vrlo upitna, obzirom da nemamo u najavi nikakve projekte koji su kapitalni, da kažemo, kada je riječ o direktnim stranim investicijama i zaista se ne vidi mogućnost prihodne strane da izdrži sve ove troškove koje imamo. Također, osvrnuću se i na komentare predstavnika pravosuđa. Granskim kolektivom je izostavljeno 27.000 radnika koji su obuhvaćeni iz oblasti pravosuđa i njihovo nezadovoljstvo je iskazano i na odboru za ekonomiju i budžet. Dakle, 27.000 radnika je ostalo bez obećanog uvećanja od 10% ličnog dohotka za tekuću, to jest narednu godinu. Pored njih imamo nezadovoljstvo i 15.000 prosvjetnih radnika koji su najavili štrajkove, koji su najavili čak i tužbe u narednom periodu, a procjena je da te tužbe mogu koštati državu do 25 miliona eura, a obaveze koje bi imali za prosvetu su negde na nivou 18-19 miliona eura. Dakle,
pored ovih visokih mandatornih troškova, imamo vašu najavu da će biti sprovedena ili biti otpočet projekat Evropa Sad 2, koji će dodatno opteretiti rashodnu stranu budžeta, makar to bi bilo logično da bude tako, međutim mi nemamo oko Evrope Sad 2 nikakvih inputa da bi mogli preciznije da se odredimo, ali samo upozoravam da ukoliko dođe do tog povećanja, što ga željno očekujemo, zaista svi korisnici manje više bili bi korisnici tog programa, međutim ne vide se izvori iz koji bi se moglo to finansirati. Što se tiče, sada bi krenuo nešto konkretnije što se tiče makroekonomskih pokazatelja. I imamo činjenicu da ste u makroekonomskim pokazateljima, što je mene pomalo i začudilo, predvidjeli da nominalni bruto domaći proizvod, nominalni rast i realan rast iz godine u godinu budu sve manji. Ja bih očekivao od jedne progresivne vlade da nominalni bruto domaći proizvod, nominalni rast i realni rast bruto domaćeg proizvoda imaju uzlaznu putanju, a ne silaznu. Pa ću tako reći da ste realni rast u 2020. i da smo imali realni rast 5,8% u 2023. godini, predviđate u 24. 3,8, u 25. 3 i u 26. 2,9. Dakle, makroekonomske i pokazatelji nisu na očekivanom nivou i smatram da negde ovaj budžet oslikava ono što će nam se desiti nakon realizacije ovog budžeta, a to je pad realnog rasta. Dalje, bruto investicije, također zabrinjavajuća činjenica. Imali smo rast bruto investicija 1,4% u 2023. godini. Predviđa se rast od 2,8% u 2024. Pretpostavljam da je to zbog autoputa. Međutim, odmah nakon toga vidimo da se smanjuju bruto investicije. Za 1,9% se predviđa rast u 2025. 1,8% u 2026. Ja bih postavio pitanje šta je sa daljom realizacijom autoputa ako u 2024. imamo rast 2,8% i imamo opredijeljena sredstva samo 90 miliona eura za projekat koji je vrijedan preko 600 miliona eura, a u makroekonomskim pokazateljima predviđate svega 1,9% rast u 2025. Znači li to da se tu negde istaje sa daljim aktivnostima u realizaciji druge dionice autoputa? Rast zaposlenosti također se predviđa smanjenje iz godine u godinu rasta zaposlenosti. U 24. godini imamo 2,2% predviđen rast, da bi u 26. išli na svega 1,7. Stopa nezaposlenosti za naredne 3 godine treba da padne svega 1%. Dakle, u 24. godini predviđate stopu nezaposlenosti 12,6%, a u 26. 11,6%. Znači, 1% ćemo smanjiti nezaposlenost u naredne 3 godine. Također, ovo ne korespondira sa progresivnom vladom kako ste se definisali i predstavili i u kampanji i ovih dana, a iskrena je želja da uspijete u vašim namerama. Međutim, ono što je ovdje napisano, to ne ide u prilog vašim proklamovanim politikama. Kada su primici u pitanju, imamo tekući budžet koji je planiran u iznosu od 1.396.000.000 i čini 40,15% budžeta za 2024. godinu i već je za 8,54% i on je u uzlaznoj putanji i to je apsolutno dobro. Ono što je također dobro jeste da imamo predviđen rast kapitalnog budžeta i rast transakcija finansiranja. Međutim, imamo pad rezerve budžeta koji je predviđen na 60 miliona eura, a vjerujem do usvajanja ovog budžeta da će on biti značajno manji. Dakle, imamo
značajno upozorenje kada je riječ realnog rasta društvenog proizvoda, to smo već rekli. Izdaci budžeta planirani su u iznosu od 2 milijarde 952 miliona ili 42% procijenjenog bruto domaćeg proizvoda i u odnosu na planirane za 2023. godinu iznosi 313,77 miliona ili 11,89%. Dakle, izdaci budžeta značajno rastu. Kod kapitalnog budžeta, obrazloženje kapitalnog budžeta ću navesti u odnosu na bruto domaći proizvod. Dakle, dragi građani, u odnosu na bruto domaći proizvod, znači sve ono što proizvedemo, svega 3,4%. On jeste preko 7% u odnosu na planirana sredstva ukupnog budžeta, ali na bruto domaći proizvod svega 3,4%. Oko zaduženja ću nešto kasnije, ukoliko mi vrijeme dozvoli. Ovdje bi se osvrnuo... Izvinjavam se, samo da vas informišem da vam je isteklo vrijeme. Jedan minut ste već prekoračili, pa vas molim samo da završavate. Skratit ću. Dakle, izuzev nastavka autoputa, u ovom budžetu se zaista ne prepoznaje razvojna komponenta ovog budžeta. Ono što je pored ovoga zabrinjavajuće jeste da čuli smo od raznih kolega da je zaista predviđen mali iznos budžeta za opštine Sjevera, pa ću se osvrnuti i na opštinu iz koje ja dolazim, a to je opština Rožaje. Dakle, predviđeno je svega 3,5 miliona eura i radi se o dva projekta koji su već upozašloj docni u odnosu na vrijeme kada su započeti, a i ta sredstva koja su predviđena za ta dva projekta ne mogu ih dovesti do kraja i ne mogu gledati svetlost dana. Ono što se, dragi građani, ovdje prije neki dan pokušalo spočitati i negdje u javnosti da je za Rožaje predviđeno 10,5 miliona eura investicija, nije tačno, za Rožaje je predviđeno svega 3,5 miliona eura. Investicija od 7,1 miliona eura, radi se o investiciji rekonstrukcije regionalnog puta Rožaje Špiljani, to je sveze sa granicom sa Srbijom. To je isto, dragi građani, kao kada bi autoput rekli da je investicija Kolašina ili Andrijevice. Dakle, radi se o zajedničkim investicijama koje se ne mogu nikako tretirati kao investicije u lokalnim zajednicama. Evo, da ne bi dužio dalje, samo ću se osvrnuti još na odluku o zaduženju. Smatram da odluka o zaduženju 650 miliona eura može negdje da bude nešto što je zaista krajnje opravdano, međutim, ovih 500 miliona eura koje vlada traži za refinansiranje duga i stvaranje fiskalne rezerve za 2025. godinu, mislim da je vrlo upitno i vrlo rizično da bez ikakvih inputa koji bi nam dodatno dali obrazloženje šta znači ti 500 miliona i po kojim uslovima, mislim da to ne zaslužuje podršku ovog parlamenta, ovih 650 miliona svakako. I oko ovih garancija, kao što smo pričali na Odboru za ekonomiju i financije, treba povesti apsolutno računa, jer i one mogu dovesti do neplaniranog izlaganja ukupne zaduženosti države prema poveriocima. U tom smislu trebalo o kreditnom rejtingu. Izvinjavam se na prekoračenju. Zahvaljujem